Samo su pogoci nedostajali utakmici koja je prikazanim od obje momčadi zaslužila visoku ocjenu, posebice u prvom dijelu igre. Osijek je bio nadahnut, željan nove pobjede, raspoložen za igru, a akcije bijelo-plavih zadavale su glavobolju gostujućem stručnom stožeru. Nikšić je oprobao svoj udarac atraktivno u 6. minuti, a zatim i u 10. no bilo je to preslabo za vratara Krkleca. 5 minuta kasnije, odličan ubačaj Lukačevića, Miličević zahvaća glavom, ali opet nedovoljno dobro da se slada sigurni čuvar mreže gostiju. Osijek je napadao, Varaždinci nisu imali pravi način za odgovor. U 25. minuti velika prigoda Kvržića, kojem je Šorša sjajno ostavio loptu, a onda ipak iskosa oštrim udarcem pogodio je kut vratara Varaždina, koji opet sjajno reagira. 3 minute kasnije i sporna situacija. Šorša je ušao u veliku prigodu i onda umjesto da puca po golu vraćao loptu unazad, a Varaždinci su to otklonili uz pomoć ruke igrača koji je ležao na travnjaku. No sudac Proleta nije pokazao na bijelu točku, iako je bio samo 3 metra od događaja. I onda je sve to umalo Varaždin kaznio 2 minute kasnije. Iz velike gužve nakon kontre nije najbolje reagirao Šafarić i rezultatom 0-0 otišlo se na odmor. U nastavku utakmice nešto slabija igra, ali opet dominacija bijelo-plavih. Prvo je Vugrinec dobro puca u 46. minuti. Nikšić je u 51. minuti mogao bolje pucati nakon ubačaja Miličevića, a najveću prigodu isti igrač imao je 7 minuta kasnije nakon dodavanja Jugovića, no njegov udarac u padu završio je nekoliko centimetara iznad gostujuće grede. I onda opet odlični Miličević upošljava Kvržića u 66. minuti. Jak udarac, ali posve neprecizan. Oprobao je i Jugović svoj šut minutu kasnije, ali vratar Krklec jednostavno imao je rješenja za sve pokušaje Osječana. Nikšić nije imao svoj dan, iako je dobro igrao u polju. Mogao je i u 75. minuti zabiti gol, jer je vrebao iz drugog plana, no njegov udarac opet je zaustavio blok crvenih. Osijek je zaslužio pobjedu, ali opet nije imao sreće, no na kraju činilo se, oba trenera nisu bili previše nezadovoljni. Moramo biti zadovoljni, znali smo da se Osijek digao u igri, u realizaciji, imao niz rezultata i naravno nakon svega moramo biti zadovoljni bodom. Mogu žaliti eventualno velim za nekim točnim završnim pasom kojim bi mogli da bi malo više ogrozili, ali kad sve sagledamo, Osijek imao sigurno dobre prilike i na kraju velim, opet ja sam zadovoljan bodom i čestitam domaćinu na fer i korektnoj borbi. Inače, kad se ne realiziraju ovolike 100% šanse, pravilu nogometa da izgubiš utakmicu i to je velika stvar da na kraju, nakon vrlo dva, tri kvalitetna otvaranja Varteksovih igrača u zadnjim minutama, dobro je da na kraju nismo doživjeli poraz. Osijek je propustio priliku posve se priključiti Varaždinu i ostalim momčadima s vrha ljestvice. Sljedeću prigodu zato imat će u Karlovcu za 7 dana u utakmici 14. kola.